Budžet opštine Paraćin za 2010. godinu do sada je imao dva rebalansa i sada iznosi 920 miliona dinara. Prihodi su realizovani u prvoj polovini godine u iznosu od 405,5 miliona dinara, što je u odnosu na plan realizacije od 44,08%. Procenat realizacije planiranih prihoda u odnosu na isti period prošle godine je gotovo isti. Rashodi su ostvareni u visini od 321,4 miliona dinara, što je u odnosu na plan 34,94%. Ostvarenje rashoda je veće u odnosu na isti period prošle godine za oko 16,23%. Načelnik odeljenja za finansije i budžet Slobodan Janković istakao je da likvidnost budžeta ni jednog trenutka nije dovedena u pitanje. Članovi veće su prihvatili izveštaj o realizaciji budžeta i uputili ga Skupštini na usvajanje. Predlogom odluke o izmeni i dopuni odluke o ograničenju broja zaposlenih u opštinskoj upravi, javnim preduzećima i ustanovama nastavljen je paraćinski trend smanjivanja administracije. Naime, s vremena na vreme ova za lokalne samouprave verovatno jedinstvena odluka o ograničenju broja zaposlenih biva menjena u smislu smanjivanja njihovog broja, tako da i kad je donet zakon o smanjivanju i ograničavanju broja zaposlenih u državnoj administraciji, Paraćin imao manji broj zaposlenih u toj oblasti. Poslednji put je odluka menjena na nižu u decembru prošle godine, a sada se predlaže smanjenje za 14 radnika, odnosno ograničenje broja zaposlenih kod budžetskih korisnika na 523. Opštinska uprava je smanjila broj zaposlenih za 7, predškolska ustanova Bambi za 4, a JKP za 3. Ovoliko smanjenje znači i smanjenje godišnjih troškova za najmanje 6 do 7 miliona dinara, rečeno je na sednici opštinskog veća. Veće je utvrdilo i predlog rešenja o davanju saglasnosti na odluku o kreditnom zaduženju javnog preduzeća Vodovod. Radi se o radovima za koje su nedavno potpisani ugovori sa Direkcijom za vode, a pošto je program Vodovoda usvojen od strane Skupštine, onda iz toga proističe i davanje saglasnosti za kredit. Opštinska komisija koja radi na predlaganju novih naziva ulica predložila je veću da utvrdi nazive novoformiranih ulica u Paraćinu, u 12 sela i u turističkom naselju Grz. Komisija je predložila odluku o utvrđivanju izmene i dopune odluke o utvrđivanju naziva ulica za 21 selo, a već je oba predloga utvrdilo i uputilo najpre Ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu na saglasnost, a zatim Skupštini opštine na usvajanje. I na ovoj sednici opštinsko veće je razmatralo predloge rešenja iz oblasti imovinsko-pravnih odnosa.